Grad na Limu će do kraja godine dobiti savremenu LED rasvetu. Posao na ugradnji 2700 uličnih svetiljki poveren je firmama Javna rasvetljeva iz Ljubljane, zatim Minel Šrederu iz Beograda i Elektrovoltu iz Valjeva. Ispred konzorcijuma ove tri firme Nenad Plazinčić je kazao da će se cela investicija isplatiti u roku od 3 godine na osnovu ostvarenih ušteda na utrošku električne energije. Podrazumeva zamenu oko 2700 svetiljki. Ceo posao je ugovoren za 59 miliona i 500 hiljada dinara sa rokom plaćanja na 36 meseci u jednakim mesečnim ratama. Praktično ovaj konzorcij koji sam pomenuo daje beskamatno kreditiranje opštini. Projektom je predviđena zamena praktično svih svetiljki u opštini. Očekivane uštede će biti do 70%. Također smo predvideli sistem za daljinski nadzor osvetljenja u centralnom delu opštine kako bi korisnici svetla, to su građani, imali komfor u noćnim satima kada im je to potrebno. Sredstva koja su u budžetu bila planirana za održavanje stare rasvete i utrošak električne energije bit će usmerena tokom naredne 3 godine za finansiranje ugradnje LED rasvete, kazao je nakon potpisivanja ugovora predsjednik opštine Prijepolje Dragoljub Zindović. Odlučili smo se na to zato što nam nisu potrebna dodatna sredstva iz budžeta, nego će praktično iznos sredstava koji je opredeljen za održavanje ulične rasvete za troškove električne energije biti dovoljan da finansiramo ovu investiciju u periodu od 3 godine. Efekti investicije se očekuju da budu uštede od 70%, da nemamo troškove održavanja, tako da mislim vrednost investicije od 59 miliona će se praktično otplatiti uštedom u održavanju ulične rasvete. Završetkom ove investicije staće se na kraj čestim kvarovima zbog kojih se neretko dešavalo da i najuže gradsko jezgro danima bude u mraku. Inače, ove tri firme kojima je poveren ceo posao tokom 2015. godine radile su na izgradnji i zameni LED rasvete u Novoj Varoši. Garancija za svaku postavljenu sijalicu iznosi 7 godina.